Diplomatski skandal u režiji Vijeća ministara BiH. Zbog podrške rezoluciji o genocidu u Srebrenici, ministri iz RS-a državljanima Rumunije, Poljske i Slovenije u našoj zemlji onemogućili glasanje na izborima za Evropski parlament. U Memorijalnom centru Sarajevo-Kovači održana manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2024. Od dana nezavisnosti do dana državnosti. Upriličena svečana akademija. Uloge za trag u beskraju, preminuo Haris Burina, velikan BH glumišta, simbol predratne i posljeratne filmske produkcije, osnivač pozorišta u Parizu. Dobro večer, poštovani gledaoci. Diplomatski skandal u režiji Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Izbori za Evropski parlament počinju sutra i traju do nedjelje. No pravo glasa neće imati svi državljani Evropske unije ako i borave u našoj zemlji. Odlukom Vijeća ministara to pravo neće imati državljani Poljske, Rumunije i Slovenije. Ministri iz Republike Srpske bili su protiv i odlučni da na ovaj način odgovore navedenim državama zbog podrške rezoluciji o genocidu u Srebrenici. The voting has been completed. Please lock the machine. Glasanje je završeno. Molim vas, zaključajte. Na spisku država koje su podržale rezoluciju o genocidu u Srebrenici bila je i Poljska. Odlukom Vijeća ministara, tačnije trojice iz Republike Srpske, državljanima Poljske u Bosni i Hercegovini neće biti omogućeno pravo glasa za izbore za Evropski parlament. To bi bila cijena glasa za rezoluciju. Neće glasati ni državljani Rumunije. Razlog isti. Ironično, odluka je donesena uoči posjete ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine upravo ovoj zemlji. Priliku da glasaju neće imati ni državljani Slovenije. A Slovenija je inače jedna od onih država koje najviše lobiraju za Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji. No umjesto zahvale za nesebičan angažman, od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine prijateljskoj državi negativna poruka, ali isto tako i Evropskoj uniji kojoj teže. Poljaci, Rumuni i Slovenci neće glasati, ali zato državljani Hrvatske hoće. I nije to sporno. Pravo glasa je osnovno pravo svakog čovjeka. Problem je u politici, onoj selektivnoj i principima po potrebi. Hrvatska je podržala rezoluciju o Srebrenici, ali pravo njenih državljana da glasaju štiti SNSD i HDZ BiH. Preciznije, savezništvo Milorada Dodika i Dragana Čovića. Tako je saglasnost za organiziranje glasanja državljana Hrvatske osigurana na vrijeme, 13 dana prije usvajanja rezolucije. Nakon odluke Generalne skupštine UN-a, Vijeće ministara glasa po novim pravilima, na principu kažnjavanja. A to bi moglo koštati BiH jer ovaj potez sigurno ugrožava prijateljske odnose s navedenim državama. Objašnjenje odluke, stvarne razloge i označavanje odgovornih za izostanak saglasnosti, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine uputio je u pismu šefovima diplomatije Poljske, Slovenije i Rumunije. Gospodo, upozoravali smo vas da će rezolucija o Srebrenici imati negativne političke posljedice u Bosni i Hercegovini. Ignorisali ste naše stavove i argumente. Sada preuzmite odgovornost i naviknite se na ovakav odnos prema zemljama koje su podržale sramnu rezoluciju. Ministri u Vijeću ministara iz Republike Srpske još su jednom pokazali Europi koliko su destruktivni. Glasali su protiv prijedloga da se dozvoli glasanje građanima Slovenije, Rumunije i Poljske u Bosni i Hercegovini po nalogu Milorada Dodika. Ruski sateliti još jednom pokazuju svoje pravo lice. Evropska unija to mora jasno vidjeti. Ovakva odluka ranije nije zabilježena u Bosni i Hercegovini. Ona je minus za BH diplomatiju i protivna evropskim standardima. Odgovornost je na Vijeću ministara Bosne i Hercegovine, na ministrima koji glasno zagovaraju evropsku budućnost naše zemlje, a uporno rade protiv nje. Blokiranje glasanja državljana Slovenije, Poljske i Rumunije u Bosni i Hercegovini na evropskim izborima je neprihvatljivo, poručila je ministrica vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon. Odluka je protiv svih temeljnih vrijednosti Evropske unije i protiv prijateljskih odnosa između dviju država, kao i ustaljene prakse u provođenju izbora. Zbog toga je Slovenija pozvala privremenog otpravnika poslova BiH u Sloveniji na razgovor, te je izražen protest. A uz to, ambasada Slovenije u našoj zemlji i Ministarstvo vanjskih poslova BiH traže načine da građanima omoguće glasanje na evropskim izborima. Ovakvi potezi koče evropski napredak Bosne i Hercegovine, poruka je predsjednice Slovenije Nataše Pirc-Musar.
Dakle, počinju izbori za Evropski parlament, jedinu instituciju Evropske unije koji direktno biraju građani. Očekuje se da pobjednička grupacija bude Evropska narodna partija. Značajan uspjeh će, prema anketama, ostvariti krajnja desnica. Građani 27 zemalja članica Evropske unije, njih oko 376 miliona od 6. do 9. juna izlaze na izbore. Glasaju za novi saziv Evropskog parlamenta koji će imati 720 zastupnika, 15 više od dosadašnjeg. Rezultat glasanja Evropljana oblikovaće pravac u kojem će se Evropska unija kretati narednih 5 godina. Ovo je jedan od najvećih događaja demokratije na svijetu i može imati veliki utjecaj s obzirom na to da desničarske stranke teže da steknu više moći. Prema anketama, krajnja desnica će ostvariti značajan uspjeh. Odraz je to rezultata koje su desničarske i ultradesničarske stranke ostvarile širom Evrope. Očekuje se da pobjednička grupacija bude Evropska narodna partija, ali mislim da će doći do pomaka udesno. Dakle, pitanje je koliko desno. Antievropske stranke mogle bi dobiti izbore u čak 9 zemalja članica Evropske unije, među kojima su i Belgija, Italija i Francuska. Nakon što smo promijenili smjer Italije, promijenit ćemo i smjer Evrope, te konačno ostvariti onu Evropu naroda o kojoj smo uvijek sanjali. Manje ideološka, a više pragmatična Evropa. Velika snaga koja dolazi je suverena i izlazi na vidjelo. Postoji nešto zemaljsko u ovom pokretu koji će stvoriti nadu za milijone Francuza i Evropljana koji su siti toga da budu prezreni, pljačkani i bez nade. Razloga za jačanje desnice ne manjka. Evropa se danas priprema za rat. Svakodnevno se najavljuje predaja još jednog dijela puta do pakla. Govori se o stotinama milijardi eura za Ukrajinu, raspoređivanju nuklearnog oružja u središtu Evrope, regrutiranju naših sinova. Izgleda da proratni voz nema kočnica, a njegov vozač je poludio. Na evropskim izborima ga zaustavljamo. Ako se projekcije pokažu tačnim, parlament će imati utjecajni nacionalistički blok koji će sasvim je sigurno izmijeniti rasprave o ključnim pitanjima sa kojima se Evropa suočava. To bi također moglo ostaviti traga na snažnu podršku financijskoj i vojnoj pomoći Ukrajini. Vjerujte mi, tamo u Kremlju za njih bi moglo biti važnije političko osvajanje Brisela nego osvajanje Harkova. Borba oko toga ko će vladati u Poljskoj, a sada i borba oko toga ko će vladati u Evropi je također borba da se spriječi ulazak rata na naše granice. Parlament sa sjedištem u Briselu i Strasburu jedina je institucija Evropske unije koju direktno biraju građani. Eurozastupnici usvajaju zakone koji utječu na živote građana Unije, a posao im je da odobre i godišnji budžet koji je ove godine dostigao 189 milijardi eura. Rezultat izbora također ima utjecaja i na to ko će biti predsjednik Evropske komisije. Predrag Kožul, predsjedavajući kluba zastupnika HDZ-a BiH u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, povukao je prijedlog izmjena zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, čiji je cilj omogućiti isplatu plate u gotovini osobama sa crne liste SAD-a nakon što su im računi blokirani. Kožul je obavještenje da povlači ovaj zakon uputio predsjedavajućem zastupničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Nebojši Radmanoviću prije 2 dana, a jučer je zaprimljeno u parlamentu. Nije obrazložio razloge povlačenja prijedloga o izmjenama zakona o finansiranju institucija Bosne i Hercegovine. Podsjećamo da su na najavu usvajanja ovog zakona reagovali visoki američki zvaničnici, navodeći da podrška ovakvim aktivnostima i sankcionisanim subjektima povlači za sobom potencijalne posljedice. Ove godine će na kolektivnoj dženazi u Potočarima biti ukopani posmrtni ostaci 11 žrtava genocida u Srebrenici. Međutim, broj nije konačan s obzirom na to da porodice do početka jula mogu dati saglasnost za ukop. Na sastanku organizacionog odbora je usvojen nacrt programa obilježavanja 29. godišnjice genocida u Srebrenici. Trasa Marša mira neće se mijenjati, a već je prijavljeno skoro 800 učesnika. Pripreme za obilježavanje teku po planu. Usvojen je nacrt programa čije se finaliziranje očekuje krajem juna. Očekujemo da će biti i veći broj posjetilaca, pogotovo na Maršu mira, zato što je ovo 20. godišnjica, znači u našem programu koji će biti negdje usvojen između 20. i 24. juna, imat ćemo
konačno sve one aktivnosti koje su uglavnom zacrtane, koje su planirane i koje će biti realizovane. Ove godine se obilježava 20. godišnjica Marša mira te veliki broj manifestacija koje organizuju udruženja porodica žrtava. I za ovu godinu biti trasa nepromijenjena, očišćena i bezbedonosno sigurna za protok svih učesnika Marša mira. Prijavljeno je blizu 800 učesnika, oko 16 organizovanih grupa, ostalo su pojedinci, prijave su u toku. Ja ovom prilikom pozivam sve zainteresovane učesnike Marša mira da nam se prijave blagovremeno. Biće veliki broj manifestacija koje će se održavati kako u Bosni, tako i izvan Bosne i Hercegovine. Već smo mi to i započeli. Imaćemo promociju svojih knjige koje smo izdali. Biće jako veliki broj nevladinih organizacija iz čitavog svijeta. To je jedna mreža koju smo mi formirali prije 20 godina. Sad će biti 20 godina kako smo to. Onda ćemo imati jedan veliki zajednički sastanak gdje ćemo se dogovoriti kako dalje. Ove godine će na kolektivnoj dženazi u Potočarima biti ukopani posmrtni ostaci 11 žrtava genocida. Međutim, broj nije konačan s obzirom na to da porodice do početka jula, kada počinju i završne pripreme za kolektivnu dženazu, mogu dati saglasnost za ukop. Inače, u memorijalnom centru Srebrenica Potočari do sada je ukopana 6751 žrtva genocida. U memorijalnom centru Sarajevo Kovači večeras je održana manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2024. od dana nezavisnosti do dana državnosti. Upriličena je i svečana akademija prije čijeg početka su u memorijalnom centru cvijeće položili član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, delegacije vlade kantona Sarajevo, udruženja demobilisanih boraca i drugi. Ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo, Omer Osmanović, izjavio je uoči manifestacije da država Bosna i Hercegovina uvijek treba da nam bude u fokusu, a da po strani trebamo ostaviti sve naše razlike, kako bi se time vodile i buduće generacije. Ovdje, kao što vidite, ima puno omladine, ima puno veterana, spoj iskustva i mladosti, spoj onoga gdje kome treba da predamo štafetnu palicu. Ovdje imate takozvane grupe maloljetnih boraca koji su tada bili maloljetni branioci. Pa kaže, kako je po toj nekoj konvenciji ženevskoj? Pa mi smo se branili, mi smo branitelji bili. Mi nigdje nismo išli sa svog praga, mi smo branili. I mi hoćemo da tu časnost i taj ponos prenesemo na sljedeća pokoljenja, da im se uopšte to ništa ne dešava, da su oni uvijek, da kažemo, spremni kao što smo mi spremni, da i oni budu uvijek. Velikan BH glumišta Haris Burina preminuo je sinoć u Zenici u 61. godini nakon duge i teške bolesti. Njegov glumački angažman je obilježio bosansko-hercegovačku predratnu i posljeratnu filmsku produkciju te teatarsku ponudu sarajevske i zeničke scene. Nije bilo dvojbe o profesionalnom opredjeljenju Harisa Burine. Još kao student Akademije scenskih umjetnosti u Sarajevu ostvario je uloge u kultnim bosansko-hercegovačkim filmovima. Kuduz, Otac na službenom putu i Slavna audicija bili su neki od prvih primjera njegovog neospornog umijeća i povode da ga javnost doživljava kao jednog od najboljih glumaca 80. godina prošlog stoljeća. Čovjek koji je volio posao kojim se bavio, to je umjetnost, pozorište, film, ali život. Publika je njega voljela, svi smo ga voljeli. Ima jednu životnu energiju pored sebe, filmske ekipe su ga jako voljele, ljudi koji su s njim surađivali, ne samo kolege glumci, nego svi oni koji su učestvovali u procesu filma. Tako da je zaista s te strane on bio neko ko je davao jedan šarm. Haris je bio svoj čovjek, bio je vrlo autentičan, poseban glumac. Živio je život punim plućima, u jednom nesvakidašnjem ritmu. Imao je jednu magičnu energiju. Bio je onako vrlo dinamičan, kako u prirodi, tako i na pozornici. Naprosto se Haris rodio kao glumac i živio kao glumac i odlazi kao glumac. Ima! Šta ima? Poslijeratna ostvarenja u filmu Na faka, Go West, te u Dnevniku jednog mašinovođe, ali i brojnim TV serijama, doveli su do toga da Burinin angažman postane poznat široj javnosti. Nekoliko godina je živio i u Francuskoj te osnovao pozorište La Fenêtre, u kojem je nastala i njegova predstava Ptice Sarajeva.
A kako je nostalgija neizlječiva po povratku u Bosnu i Hercegovinu, a konkretnije u Zenicu, lokalna publika je mogla ispratiti njegov rad s pozicije člana umjetničkog ansambla Bosanskog narodnog pozorišta. Postoji simbol za predstavu, tako je govorio Lepi, i monodramu Čorkan, za koju su mnogi govorili da je obilježila njegovu pozorišnu karijeru. Čovjek koji je bio drugačiji, specifičan, poseban, bojem prije svega. Izgubili smo jednog dobrog druga, prijatelja, dobrog glumca i mislim da će njegovo ime ostati zapisano i opisivano i njegov rad i njegova ličnost još dugo godina. Ugasio se još jedan glumački glas. Zaklopile su se još jedne glumačke oči. Oči koje su mnogo puta pričale ispred kamere i sa scene za našu publiku. Oči koje su znale nasmijati, a i rastužiti. Znamo se toliko godina. U jednom trenutku bila je i pauza, ali naš zadnji zajednički projekat bilo je predstava Ukulele. On je karakterističan, on je takav kakav jeste bio poseban i sigurna sam da nije umro u srcima ni u dušama publike i mnogih kolega. Teško je nabrojati sva umjetnička djela koja je obilježio svojom pojavom. Najbolje ga je opisivala neumorna iskrena predanost, te kao što i sam rekao, osjećaj da nije sve rekao i sve odigrao, ta nezajažljiva glad za izlaskom na scenu. Nogometni reprezentativci Bosne i Hercegovine stigli su jučer u Italiju i sinoć obavili prvi trening u sklopu priprema za drugu prijateljsku utakmicu. Nakon poraza od Engleske, naš tim se polako okreće utakmici protiv aktualnih evropskih prvaka Italijana, koja se u nedjelju igra u Empoliju. Sa ekipom u Italiju nisu doputovali kapiten Edin Džeko, koji se još nije oporavio od povrede, te Stjepan Radeljić, koji je povredu zaradio protiv Engleske i propustit će naredni susret. Zbog povrede utakmicu sa Italijom propustit će i golman Nikola Vasilj. Naši ostali reprezentativci danas imaju slobodan dan. Prvi cilj je da stvorimo kao dobru atmosferu, da se vrati narod svima navijačima i nama isto i da damo se od sebi da to ispoštujemo. Nova generacija sad, ali vidim u nekim igračima, vidim sam sebe kad sam ja prvi put došao u reprezentaciju, sad sam jedan stari igrača, a je ipak uvijek čast i kao prvi put da sam došao ovdje u reprezentaciju, takav je i da vas osjećaj, u njeri različite osjećaj, da vatra koja gori kad se predstavlja danas. Za kraj dnevnika još kratko o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano vrijeme uz malu do umjerenu na oblaku. U jutarnjim satima po kotlinama Bosne može biti magle. Tokom dana ponegdje u planinskim područjima moguće je i kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura zraka od 12 do 18, na jugu do 21, a najviša dnevna od 24 do 30, na jugu do 32 stepena. Toliko u dnevniku. Hvala na pažnji. Laku noć.